dolazak aviona na liniji 784 za Dubrovnik, izlaz A5. Departure by Air flight number 784 to Dubrovnik, gate A5. Evo, sad pa ja ću drugo hoću. JAT obaveštava da se poletanje na liniji 704 za Zagreb predviđa u 4 časova i 10 minuta. Hoću, ljubite, deda. A vas dvoje da vi čuvate Mihajla. Srećan put, prijatelj. Hvala. Doviđenja. I nemoj dugo da te čekamo. Ništa se ne brini, prijatelji. Prosimo druga Plišić, da zasijani šalter u broj 16. Ja do Frankfurta, vi? Ja do Minhena. Možda ću i ja do Minhena, izvolite. Ceo komšiluk je izišao da me isprati.